Emisija Sugrađani, novo lice, dr. Stevan Vejnović, naučni radnik, istraživač, svojevremeno dekan Mašinskog fakulteta u Kragujevcu. Brojne pronalaske patentirao je dr. Vejnović, a većina se odnosi na motore i motorna vozila. Najveća tema za budućnost je smanjenje potrošnje goriva. To je ekološka tema, to je tema buke, to je tema bezbednosti saobraćaja i sve te oblasti se prepliću. Utorak, 20 sati, emisija Sugrađani.